Nakon što smo uspostavili saradnju sa bivšim direktorom Geološkog instituta u Bukureštu doktorom Mirčeom Tiklanovom, dobili smo od njega saglasnost da ekranizujemo na srpskom jeziku radove njegovog naučnog tima. U ovoj emisiji je rad sa 18. Međunarodnog kongresa Karpatsko-Balkanološkog geološkog udruženja. Taj kongres organizovan je od strane Srpskog geološkog društva u Beogradu 2006. godine. Ovo je drugi od radova koji prikazujemo. Nestanak Panonskog jezera u kasnom gornjem Pleistocenu, uzroci i posledice. Tiklano Mirče sa saradnicima. Sažetak. Izgleda da je Panonsko jezero, smešteno u Endorijski basen, još od kasnog Pontija, pre oko 5 miliona godina, postojalo tokom čitavog Pleistocena, do pre 11.500 godina. Njegovo delimično odvodnjavanje usled nastanka Dunavske klisure kao rezultat prodora iz Dačkog basena, koja je probijena radom bujica poplave usled velike kiše meteorita koji su zahvatili zapadni Atlantik pre više od 11.500 godina, 9541. godinu pre Hrista. Endorijsko jezero, čija je obala bila na nadmorskoj visini od oko 100 metara, održavalo se uglavnom u donjem Holocenu, 11.500 godina do 5.000 godina pre današnjeg vremena, u jugoistočnom delu Panonskog basena. Pleistocenska evolucija Dačkog basena, Pleistocenska jezerska delta Paleomuraša i Holocenska morska delta Dunava idu u prilog ovom stanovištu. Holocenski peskovi, dine Panonskog područja i Rumunske nizije, nastali usled ove poplave, zapravo su imali eolsko-aluvijalno poreklo, umesto eolsko kako se običajno smatra. To jest, nastali su taloženjem sedimenata, a ne samo radom vetra. Izgleda da se paleografske promene posle poplava na panonskom prostoru ogledaju i u nekim velikim mitovima o čovečanstvu. Mit o Atlantidi, biblijska poplava, severno-skandinavski mitovi. Uvod. Problem nestanka Panonskog jezera ne može se rešiti bez uzimanja u obzir paleografskog razvoja okolnih područja, uglavnom Dačkog basena, trenutka i načina na koji je nastala Dunavska klisura, razvoja delte Dunava, velikih klimatskih kvartarnih glacijalnih promena, stvarnih hidrografskih činjenica o centralnoj i jugoistočnoj Evropi itd. Uzimanje u obzir svih ovih aspekata sugeriše kasni završetak stvarne konfiguracije hidrografskog sistema Dunava i poseban uticaj iznenadnog kosmičkog događaja koji je u kasnom gornjem Pleistocenu, pre oko 11.500 godina, pogodio celu planetu. Stoga ovaj rad pokušava da predstavi koherentnu sliku o paleografskom razvoju velikog područja sa stanovišta mogućeg veoma dugog trajanja zatvorenog basena centralnog prastarog mora, basena sa veoma zanimljivim razvojem. Paleografski razvoj Panonskog basena. Uobičajeno je smatrati da se odvajanje Panonskog mora, kao deo centralnog paratetisa, odvijalo pre oko 12 miliona godina, što je značilo izolaciju velikog Endorijskog jezera koje je dugo imalo poseban razvoj. Međutim, čini se da je poslednja privremena veza koju su pokazale faune megušaca uspostavljena pre oko 5 miliona godina. Ali posle toga dogodila se konačna izolacija Panonskog jezera i tako je bilo bez ikakve sumnje tokom čitavog Pliocena, do pre 2 miliona godina. Jezero je karakterisala endorijska lokalna termofilna fauna i relativno izražena topla voda. Može se pretpostaviti da je maksimalno proširenje ovog jezera tokom Pliocena bilo povezano sa dačko-rumunskom fazom taloženja uglja, što je omogućilo pojavu pliocenskih naslaga uglja poznatih u ovom slivu. Počev od kasnog Pliocena, razvoj Panonskog jezera je bio veoma spor. Neki autori smatraju da je u kasnom Pliocenu, prema Kazmeru pre 2,4 miliona godina, Panonsko jezero bilo potpuno ispunjeno. Međutim, drugi autori, Vojtesti, Louis Deloisy, Fide Valsan, smatraju da je Panonski basen bio izolovan i tokom donjeg Pleistocena. Louis Deloisy smatra da je tokom ovog perioda, stari Pleistocen,
Panonskom basenu nastala pustinja sa rekama bez odvodnjavanja i sušnom klimom. Međutim, mi smatramo da se Panonsko jezero održavalo tokom čitavog Pleistocena, sa minimalnim proširenjima tokom glacijalne faze, uglavnom risove faze, i sa smanjivanjem tokom interglacijalnih faza. Odvođenje vode jezera kroz Dunavsku klisuru izgleda da je počelo u kasnom gornjem Pleistocenu. Međutim, odvodnjavanje je bilo samo delimično, jer se tokom donjeg holocena u jugoistočnom delu Panonskog basena prvobitno održavalo jezero, čija je obala dugo bila na nadmorskoj visini od oko 100 metara, verovatno mnogo milenijuma. Zanimljivo je napomenuti da je do istorijskih vremena prolaz voda kroz Dunavsku klisuru još uvijek bio težak, pa se tokom proleća moglo pojaviti privremeno jezero uzvodno, nazivano u antici Mare Album, Belo more. Pleistocenska jezerska delta Paleomoriša. Kao jasan dokaz postojanja Panonskog jezera u Pleistocenu može se smatrati dobro oblikovana delta Paleomoriša. Velika količina sedimenata koja je Paleomoriš doneo sa veoma velikog područja Transilvanskog basena bila je subaerijalna, delimično nataložena u okolnostima vrlo slabe završne struje reke u jezero sa velikom površinom i nedostajućim tokovima uopšte. Paleografski razvoj Dačkog basena. Površina ovog velikog miopliostenskog bazena. Površina ovog velikog miopliocenskog basena postepeno se smanjivala, počevši uglavnom od gornjeg miocena. Međutim, njegova velika proširenja mogu se zamisliti u srednjem Pontijanu, sa mogućem vezom sa Panonskim basenom, kao i u Pliocenu tokom faze taloženja uglja. Počevši od Pliocenskog terminala, područje jezera koje se razvijalo u Dačkom basenu izgubilo je slanoću u delu ka Rumuniji, kontinuirano se smanjivalo prema istoku i jugu, što je proces koji se nastavio u različitim fazama tokom kvartara. Do završnog Pleistocena jezersko područje je smanjeno i pokrivalo je stvarnu Dunavsku kotlinu, a nastavljalo se sa močvarama Brajla i Alomita. Reke rumunske ravnice ulivale su se praktično u ovo reliktno jezero, a Dunav se u Pleistocenu ulivao preko protodelte, usled reka uglavnom iz Moldavije, Sireti Prut, ili iz Ukrajine, Katlobug, Jalpug i Kahul. Tokom svog razvoja Dački sliv nikad nije bio izolovan od Ponskog i Kaspijskog basena, sve do glacijalne faze. Nakon glacijalne faze Wurm, vode su se vratile i tokom holocena ponovo je uspostavljena veza između Pontijskog bazena i Sredozemnog mora duž današnjeg Bosforskog moreuza. Nastanak Dunavske, Đerdapske klisure. Različiti autori su vreme pojave ove klisure smeštali u vrlo različite trenutke. U Gornjoj Sarmati ili na kraju Sarmata, to jest pre 12 miliona godina. U Miocenu ili pre Miocenu, to govori recimo Cvijić, pre 5 miliona godina. Na kraju Pliocena, početkom kvartara, pre 2,5 miliona godina. Na kraju donje kvartara, stari kvartar Eopleistocen, Lozi i drugi, pre 1.000.000 godina. I na kraju Pleistocena, pre 11.500 godina. Očigledno je da prema svakom od ovih različitih momenata diskusija o uzrocima koji su doveli do nastanka klisure različita. Pretpostavke o veoma starom poreklu klisure se ne mogu prihvatiti. Uglavnom, prihvaćeno je mišljenje prema kojem je hidrografski sliv Dunava počeo da se formira na kraju Pliocena, pre oko 1.000.000 godina, ali čini se da su verovatnije hipoteze koje idu u prilog novom dobu ili čak veoma skoro, kraj Pleistocena. U vezi s nastankom Dunavske klisure mora se pre svega pomenuti hipoteza proboja reke koju je predložio Peters, a za koje su Murgovci, de Martone, Valsan i drugi, i nedavno Marović sa saradnicima bili za. U razrađenom obliku ova hipoteza smatraju da je proboj reke zapadnog smera, Panonski Paleodunav, doveo do stvaranja klisure. Druge hipoteze uzimali su u obzir povremenu vezu između Panonskog jezera i Dačkog basena, vezu koja je kasnije postala stvarna klisura. Druga verzija je uzela u obzir prelivanje voda, koje su rezultat porasta nivoa Panonskog jezera.
Neki autori su istakli posebnu ulogu u genezi klistere, sistem dislokacije s njenog područja. Do današnjih dana ulogu koju je neotektonika igrala na ovom području uzimali su u obzir uglavnom Grubić i saradnici, Marović i saradnici, sa idejom o poligenetskom poreklu Dunavske klisure. Najverovatniji je uzrok nestanka Endorejskog Panonskog jezera, kiša meteorita i poplava. Čini se da su ponovno uspostavljene hidrološke veze između Panonskog i Dačkog basena pospešile meteoritske kiše koje su se odigrale pre više od 11 milionima, tačnije 9541. godine pre nove ere. Halejeva kometa, koja je prolazila na maloj udaljenosti od Zemlje, dakle tokom kraja Pleistocena, proizvela je meteorsku kišu na zemaljskoj kugli, koja je bila koncentrisana na zapadni rub Severnog Atlantika. Veliki broj velikih meteorita, oko 140.000, i mnogo malih meteorita stigli su čak i do obale Severne Amerike. Ovaj udar i neki zemljotresi planetarnog nivoa doveli su do isparavanja ogromne količine okeanske vode, što je kasnije dovelo do dugotrajnih pljuskova na velikom području koje je obuhvatilo i centralnu i istočnu Evropu. Ovi pljuskovi obuhvatili su naravno i Panonsko jezero i njegov sliv, dramatično povećavajući nivo vode jezera, što je značilo ekstremno preopterećenje, u početku usled kiša koje su padale direktno na površinu jezera, a kasnije i zbog priliva bujica iz rečnog sliva pritoka. Obala ovog jezera bila je na oko 150 metara nadmorske visine pre udara meteorita. Proboj klisure, verovatno pritiskom vode, doveo je do nestanka endorejskog karaktera Srednjidunavske depresije i do pojave reliktnog jezera sa površinskim odlivom, čija je obala na oko 100 metara nadmorske visine. Jezera koje je postojalo još neko vreme u jugoistočnom delu Panonskog basena. Glavne posledice iznenadnog nestanka Panonskog jezera. Padavine koje su prethodile zadržavanju Panonskog jezera dovele su do nakupljenih peščanih sedimenata u ovom jezerskom području, uglavnom u njegovom centralnom delu, između Dunava i Tise, na severozapadnim planinama Bakoni i prema jugoistoku u predelu Deliblatskih duna. Deo ovog peska je transportovan i prema Dačkom slivu, gde je akumuliran nizvodno Dunavskom klisurom sve do ušća reke Jiju. Nizvodno od ovog ušća pojavljuju se takozvani eolski peskovi na levoj padini reke Jiju, kao i na desnoj obali ostalih pritoka Dunava, reke Jalomita, Kalmatuji i Buzaji. Poreklo ovih peskova je povezano sa hidrografskim slivovima ovih reka. Međutim, može se pretpostaviti da je deo ovog peska učestvovao i u stvaranju holocenske morske delte Dunava, daleko na istoku. Holocenski aluvijalni peskovi se takođe javljaju u Rumunskoj ravnici i duž Dunava u močvarama Jalomita i Brajla, kao i u donjem delu reke Barlat, sve do preko ušća u reku Siret. Svi pomenuti holocenski peskovi su primarno aluvijalnog porekla, praćeni eolskim modelovanjem koje daje opšti utisak eolskih naslaga. Za holocenski pesak, za koji se smatra da je eolski, u Južnoj Olteniji, Ionescu Balea je još od 1923. godine primetio da oni nemaju tipične karakteristike kontinentalnih dina, nego predstavljaju prilično nepravilne mase peska sa asimetričnim valovitostima koje imaju klasični izgled ravnica dina samo lokalno. Njihovi pravci izduženja održavala bi u stvari početni pravac transporta aluvijalnog peska. U oblasti Nirsek, između Tise i Bodroga, Borsi i saradnici izvršili su 15 radiokarbonskih proba na fragmentima drveta sadržanih u fosilnim zemljištima iz mase holocenskih dina. Eliminišući ekstremne vrednosti, dobili smo prosečnu apsolutnu starost od 11.526 godina, vrlo usko povezanu sa starošću pomenutih kiša meteorita. 11.526 godina 1985. godine, a to je vrednost kojoj se mora dodati starost tih stabala. Kvarternarne panonske paleografske promene odražene u evroazijskim mitovima. Čini se da su se i pre holocenske paleografske
činjenice i vrlo važne hidrografske promene koje su se dogodile nakon kiše meteorita ugledale u vrlo važnim mitovima čovečanstva, uglavnom kod naroda sa evropskog i zapadnoazijskog područja. Čini se da su postepene paleografske promene najbolje uhvaćene u severnim skandinavskim mitovima. Kiša meteorita je vrlo sugestivno reprodukovana u nekim odlomcima iz Apokalipse, Otkrovenja Jovanovog u Novom Zavetu, a katastrofalne posledice ove nenajavljene kiše pominju se u Postanju Starog Zaveta, čuveni biblijski potop. Mit o Atlantidi nema nikakvo značenje dok se ne poveže sa ovim paleografskim promenama panonskog područja. Zaključci. Uzimajući u obzir gore pomenute činjenice, lako se može zamisliti sledeći redosled događaja, koji su doveli do nestanka Panonskog jezera i stvaranja sadašnje konfiguracije reljefa srednje i jugoistočne Evrope. Kiša meteorita sa glavnim uticajem u zapadnom Atlantiku. Jaki zemljotresi planetarne snage i erupcije vulkana. Brzo isparavanje ogromne količine okeanske vode. Velike bujične kiše koje su trajale veoma dugo i ogromne naslage snega na velikim područjima, uglavnom na severnoj hemisferi. Preopterećenje Panonskog jezera, Endorejskog jezera. Proboj Dunavske klisure iz Dačkog basena. Nestanak Panonskog jezera kao endorejskog i stvaranje neendorejskog reliktnog jezera u jugoistočnom delu Panonskog basena sa obalom na oko 100 metara nadmorske visine. Početak stvaranja holocenske delte Dunava sa finim sedimentnim materijalom, poreklom iz prethodnog Panonskog jezera. Eolska obrada aluvijalnih peskova taloženih u Panonskom području ili duž Dunava i nekih njegovih pritoka. Pesak je u početku potekao od poplave koja je pratila kišu meteorita. I finalizacija hidrografskog sistema Dunava kakav je danas. Ovo je doslovni prikaz rada tima doktora Mirčea Tiklanua i mi smo ga ekranizovali da bi omogućili širem krugu ljudi uvid u njihova dostignuća i pomogli nekom u istraživanju. Ovaj rad ne mora do kraja održavati stavove naše redakcije.